draga braće i sestre, na lepoj poseti, ovom lepom i prazničnom danu, neka vas Gospod blagoslovi, neka blagoslov i molitvama svetoga arhanđela Gavrila, koji danonoćno stoji pred prestolom Božijim, neka blagoslov Božiji ponesete na vas, vaše porodice, na vaše domove, neka vas Bog čuva, Bog vas blagoslovio i živjeli na mnogo je ljeto. Hranjeni semeni moji oni i svetija lica, od onih odmigovanih po razgledu. I sam svedovni car, gospodin semeni ovo, sveti vjerni koji budu jeli od njega. Jer sluge to je prinesao sa ovo slavu i čast svetoga, svetoga, Gavrila i svih onih koji imaš što da učenzira i veri. Ispuni radi sve što su nas ne mogu, oni vam koji ukrasi će svom vrši, i dajem da se mi stađu veći do dara koji je ono koji su se majke, koji je svetoga, svetoga, Gavrila, i svih svetih koji te ti blagosiješ, jer sveti od svih sa Hrista Bože naša tebi slavu iznosi. Sa bespočinim toj moći, sve svetim blagim i životom u tvoju. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i vino, duhom tvojim svetim, jesi sve svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu i čeva svetoga ti stati da bila. I molitvama primi, Gospode, darove ove. Amin. Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Otca i Sina i Svetoga Duha. Ja ti mučenici že dobre zadače slovaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja duša naši. Hvala tebe Kriste Bože, Jedinom slučaju.
Sve zakon